Uzvišenome gospodaru Allahu Dželešanuhu pripada zahvala na svemu onome što nam je On podario na dunjaluku. Hvala Allahu Dželešanuhu koji nas je uputio na pravi put, koji se nije na nas rasrdio, koji nas nije ostavio u zabludi, nevjerstvu, na stranputici, a salavat i selam neka je na našeg uzora Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe i sve sljedbenike koji budu slijedili poslanika, koji budu praktikovali propise dini islama do kijametskog, odnosno sudnjeg dana, mahsu selam našim dragim šehidima. Vama, draga braćo, omladino, cijenjeni i poštovani džematu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nalazimo se u Mubarak mjesecu Rabiul Awalu, mjesecu rođendana našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, našeg učitelja, našeg uzora u svemu na dunjaluku, u našem dunjalučkom životu. Iduću subotu, ako Bog da, pada nam i 12. Rabiul Awal, gdje ćemo obilježiti, kako većina islamskih učenjaka smatra, Allah najbolje zna, kada je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahovom milošću i voljom došao na ovaj svijet od majke Amine, oca Abdullaha i dede, odnosno dide Abdul Muttaliba. Ovo je osnovno što trebamo da znamo o Božijem poslaniku, odnosno minimum, da mu znamo ime, da mu znamo ime majke, ime oca i ime njegovog dede. Zbog čega dede? Zato što je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen kao siroče. Rođen je, a nije upamtio svoga oca i u 7. godini napustila ga je Allahovom voljom i njegova majka. Zato brigu mi znamo još, kroz mektep smo to učili, osnovne stvari kada je u pitanju životopis našeg poslanika Muhammeda alejhi selam i veliki dio, odnosno period njegovog života je brigu o njemu, o Muhammedu alejhi selam, upravo imao njegov djed. Vratit ćemo se na temu Rabiul Awal, odnosno Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A samo da napomenem da je i danas, kako je to i na, pravilo, svake godine po rijasetu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, kako smo navikli, proglašen je dan kuca. Mi u godini dana imamo dan kuca. Šta znači dan kuca? I šta je, znamo li uopšte ili muslimani danas, kada spomenimo riječ kuc, na što nas to asocira? Mi, muslimani, ummet Božijeg poslanika, alejhi selam, imamo sveta mjesta. Imamo najsvetije mjesto, a to je Bejtullah u Mekki, Harem u Mekki. Imamo Allahu poslanikovu džamiju u Medini i imamo Mešćidu Aksa u Jerusalemu. Posjetiti ova dva mjesta, Harem u Mekki i Harem, odnosno džamiju u Medini, je danas svakome omogućeno. Ali ovo treće sveto mjesto, za koja također slijedi velika nagrada, kome Allah omogući da posjeti to mjesto, je mnogim
muslimanima od nas, umeta Božijeg poslanika, ali i salam to danas uskraćen. Zato i na simboličan način mi se u islamskoj zajednici sjećamo Mešćid Al-Aqsa, odnosno Dan Kudsa, i suosjećamo se sa narodom, sa našom braćom i sestrama koji žive na području zvana Palestina. Mi svi znamo kako oni borbu i muku vode sa dušmanima s kojima žive. Zato svake godine islamska zajednica posvjeti pažnju jedan dan da se skrene i da se pažnja, odnosno da se posjetimo, da ne zaboravimo sve ono što se dešava oko svetog mjesta Mešćid Al-Aqsa. I povodom toga ću se svake godine, pa i danas ako Bog da, u svim džamijama, u domovini, dijaspori, bošnjačkoj dijaspori, organizovati sergija za našu braću koji žive u Palestini, braću i sestru. Tako da ćemo posle džume, ako Bog da, imati mogućnost da damo svoj doprinos novčani onoliko koliko nam je Allah dao na pake, da pomognemo taj narod koji živi, koji vodi brigu o svetom Mešćidu, Mešćidu Al-Aqsa. Dalje što hoću samo da napomenem, a to ćemo ako Bog da još spomenuti iduće džume, spomenu Rabiul Evvel, 12. Rabiul Evvel, kada ćemo u našoj džami, znači iduću subotu, u terminu prije akšama, a to je u 17 sati i 30 minuta, ovdje u našoj džami ćemo imati program povodom rođenja Božijeg poslanika, ali i selam, pa eto imamo 7 dana na raspolaganju da svoje vrijeme uskladimo sa tim terminom i da se odazovemo u Boga, da zajedno obilježimo rođendan naše voljenog poslanika Muhammeda Alisa. Poslije toga slijedi nam nedjelja gdje ćemo ako Boga imati predavanje u naš džemat. Počašeni smo da nam dolazi delegacija u islamsku zajednicu Bošnjaka u Holandiji. I posjetit će i naš džemat gdje ćemo imati priliku da poslušamo predavanje jednom od alima koji će doći ispred Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a o tome ćemo ako Bog da još detaljnije govoriti naredne džume. A sve to će biti obavijest i na džematskoj stanici, pa znači obratimo pažnju da upratimo sve to. Dalje što hoću samo da podijelim jeste da ako Bog da nijet je da ove godine, ako Allah Dželešanu omogući, da budemo ponovo organizatori kao džemat, isto džemata, organizatori odlaska na Umru u decembarskom terminu, kraj decembra, 22., 25. i 27. Uglavnom, ta tri termina i ostaje se 10 dana. Tako da imamo čast i zadovoljstvo da se odazovemo Allahu Dželešanu u goste, da posjetimo Bejtullah, da posjetimo džamiju Allahova poslanika, odnosno da posjetimo samog poslanika, da ga poselamimo. I evo imamo fin period da razmislimo i da iskoristimo ovu priliku da Allah Dželešanu dadne da formiramo grupu kako u našem džematu, tako i u svim ostalim džematima koji djeluju pri islamskoj zajednici Bošnjaka u Holandiji. Ovu vijest ćemo proslijediti ostale džemate, pa kome Allah Dželešanu omogući da ga pozove, taj će se i inša Allah odazvati. Znači, evo, dajem vam to danas ekskluzivnu vijest, pa razmislite, iako se odlučite, slobodno mi se javite da vas
evidentiran. Evo da se vratimo današnjoj temi i narednih džuma, odnosno hutbe ćemo posvetiti mjesecu Rebijul Evvelu, odnosno Božijem poslaniku alejhi selam, jer kazati i iznijeti značaj, važnost i značaj obilježavanja i upoznavanja Božijeg poslanika alejhi selam se ne može kazati jednom hutbom ili jednim dersom, jednim predavanjem, kada je u pitanju ime i ličnost Božijeg poslanika alejhi selam. Na tu temu su napisani tomovi i tomovi. Tako da, ovo je jedinstvena prilika kada imamo mjesec Rebijul Evvel da znamo osnovne stvari o Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znamo i da se podsjetimo da je Allah dželešanu Božijeg poslanika poslao na dunjaluk ni iz čega drugog nego kao milost svjetovima, ne milost nama muslimanima, nego milost svjetovima. I znamo da Allah dželešanu da nije naumio stvoriti Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam, ne bi bilo ni čovječanstvo. Iz tog razloga mi muslimani možda ne posvećujemo danas sami kao umet, ne posvećujemo dovoljno pažnje kada je u pitanju ličnost i djelo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A kako ćemo posvetiti pažnju i na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem najbolje? Ne moramo mi da čitamo, pišemo i da govorimo o Muhammedu alejhi selam, nego jednostavno da, pogotovo u današnjem vaktu, ummet treba da živi onako kako je živio Božji poslanik. I to će dovoljno biti svima oko nas, sad kada mi svojim ponašanjem pokažemo pravi smisao dunjalučkog života. I sam Božji poslanik, alejhi selam, je govorio: Allah dželešanuhu me je poslao da usavršim plemenite čudi kod ljudi, odnosno da vas odgojim. A kako ću vas odgojiti? Odgojit ću vas ako vi budete slijedili i živjeli onako kako sam ja živio na dunjalu. I mnogo je stvari, mnogo je hadisa koje mi znamo, mnogo je ajeta i pravila i propisa koje mi znamo, koje je memorisao naš mozak, ali Boga mi, kada uzmemo u praksu, kada razmotrimo da li to što znamo primjenjujemo u praksi, rijetki su koji se neće ogledati u zamku. Evo jedan od hadisa Božijeg poslanika alejhi selam kojeg ću danas kazati, a mnogi, i vjerujem i vi danas svi znate i čuli ste za taj hadis. A Boga mi, rijetki su oni koji se mogu pohvaliti da ne spadaju u kategoriju ovo sa što ćemo citirati hadis. Kaže Božji poslanik alejhi selam: neće upotpuniti svoju vjeru, nije mu potpuna vjera dok ne bude želio svome bratu više nego sebe. A mi govorimo da smo vjernici, prsamo se, a Boga mi, kada uzmemo stanje današnjeg ummeta Božijeg poslanika, kada uzmemo stanje, evo, samo u jednom mjestu, evo, vidimo, mnogi muslimani se danas izbiše od hasuluka, od zavidnosti i tako dalje. Zato, ako imamo i približan nivo ovoga hadisa, pa
ako nam se i nekad omakne da ne poželimo svome bratu muslimanu, da mu Allah dadne više nego samo na sebi, budimo od onih koji su sretnici, zasigurno sretnici, jer smo blizu onoga statusa da smo upotpunili svoju vjeru. Ovo u ostatku dunjalučkog života konstantno imajmo na umu. Kada god hoćemo da preispitamo svoj iman, vjeru u Allaha Želešanu, moram da pogledam svoj odnos prema braću. Boga mi, ali budimo iskreni kada budemo postavljali sebi to pitanje. I vidjet ćemo na kojem nam je nivou i stepenu naš iman. Mnogo je hadisa izrečeni. Zbirke hadisa su napisane. I mi i današnji muslimani, mi se ubismo jedan drugom citirajući hadise, citirajući ajete, da jedan drugom nešto pariramo i dokazujemo je li poslanik ovako ili onako, a jedan evo obični hadis, rijetki su koji se mogu pohvaliti da želiš svome bratu više nego samo na sebe. Evo, s ovim hadisom ću i završiti današnju hutbu vezano za poslanika, odnosno vezano za mjesec Rebiul Evvel, i nastavit ćemo sa ovom temom upoznavanja Božijeg poslanika kroz lik i djelo i ono što je Božji poslanik ali selam kazao, kako bi mi kroz sve ono što se zove životopis Božijeg poslanika ali selam usporedili svoj dunjaluški život trenutno i probudili razmišljanje da već od ovoga mjeseca Rebiul Evvela postanem bolji sljedbenik sunneta Božijeg poslanika, odnosno bolji sljedbenik svega onoga što nas naša lijepa vjera uči. Molim Allaha Dželešanu da nam na tom putu, ako Bog da, pomogne, da nam se smiluje, da nam omili i poveća ljubav i želju prema sunnetu Božijeg poslanika, alejhi selam, da nam pomogne da sve, da što više što znamo o Božijem poslaniku, da to primjenjujemo u svom životu, da nam se smiluje na sudnjem danu, ako Boga, da nas Allah Dželešanu smjesti u njegovo društvo, poslanikovo društvo i u društvo svih onih koji su dobri insani, odnosno svih naših šehida u lijepom džennetu.